U 13. kolu Mozart B1. Lige Srbije Metalac je u subotu izgubio na gostujućem terenu od ekipe Radnički iz Novog Beograda rezultatom 2-0. U 10. kolu Srpske lige Zapad futbaleri Takova su u subotu na gostojićem terenu odigrali nerešeno 1-1 sa ekipom mladog radnika iz Požarevca. Odbikaši Takova su u subotu u okviru treće kola Super lige Srbije u sportskoj hali Breze izgubili 3-1 od ekipe Ribnica iz Kraljeva. U drugom kolu prve lige Srbije odbojkašice Takovo zvezda Helios su u subotu izgubile na domaćem terenu od ekipe Novi Sad rezultatom 3-1. U trećem kolu prve lige zapad rukometašice Metalac ADS u subotu u gostima pobedile ekipu Pazar 2003 rezultatom 34-20. Metalac Kolorado je u petak u sportskoj hali brez u okviru treće kola treće futsa lige zapad pobedio ekipu Kosjerić rezultatom 9-3. U subotu i nedjelju je odigrano 11. kolo Moravičke okružne lige. Sloga Spartak 0-2, Prijevor Slatina 1-0, Rudar Jedinstvo 4-0, Ozremica PHM 1-4, Kej Morava 4-2, Zadrugar Prilike 3-0, Jedinstvo Lugovi 3-2 i Mladost Devići 2-0. U nedelju odigrano deveto kolo opštinske lige Gornji Milanovac. Napredak Backovac 2-6, Omladinac Donja Vrbava 0-3, Brezak Jablanica 6-1, Šumadija Semedraž 0-0 i Majdan Šilopa 1-6. U ovom kolu slobodne su bile ekipe Velerić 94 i Takovski Ustanak.